2005. Evo samo da ispratimo ovaj napad Čuže. Evo šanse za Kiša! Kišu golova su... Kiš izvodi korner. Centar šut Kiša, Bilbija šutira, brani Toš, Anderson šansa 2-0! Gol, gol, gol! Evo sada ponovo dobrog pritiska Bilbija, povratna lopta, Kiš šansa 3-0! Evo novog centar šuta Bilbija! Ligom, no još uvijek nije završen dvomeč sa Breidablikom. Evo novog centar šuta, sada će Kiš pokušati glavom, brani to Einarsson, šansa je mala, Kinušić, 5-0! I uspjeli su izbaciti loptu iz svog kaznenog prostora, diže ruku Kiš, traži loptu i dobit će sada, evo povratne u sredinu. Za kratko su se odbranili futbaleri, Breidablika, Ivančić, 6-0!